svega Titovi ekipira su nema odlične utakmice. Mi smo isto dovoljni sa Čelencu, još nema od prvog do posljednjeg minuta. Igrali smo na visokomenegerskom nivou, odbrana je bila srca. Napad smo kao pravi tim igrali timski. I mislim da je to na kraju donelo ovakvu pobjedu. Iako to kao rezultat ne izgleda da je bila naša utakmica, ali je veoma bitna pobjeda i mislim da je Pirot odlična ekipa i iskusnija od nas i želeo bi da imaju što bolju sezonu.